Obrazlažući presudu, sudsko veće je navelo da nisu izvedeni dokazi koji nesumnjivo utvrđuju da je Jocić stajao iza ubistva Ive Pukanića i Nike Franjića. Sudsko veće navodi i da dogovor sa nepoznatom osobom o likvidaciji Pukanića nije ugovorio Jocić, već Slobodan Đurović, koji je za taj zločin u Zagrebu osuđen na 22 godine zatvora. Prema dubokom uverenju veća nije dokazano da je Jocić organizovao kriminalnu grupu, niti da su Željko Milovanović i Milenko Kuzmanović bili njeni pripadnici. Kako je utvrdilo sudsko veće, motiv ubistva Pukanića bilo je koristoljublje, odnosno 1,5 milijuna evra koje je dobila grupa koju je u Zagrebu organizovao Robert Matanić. Novac je bio i razlog zašto se grupi priključio Željko Milovanović, koji je, kao i u Zagrebu, i u Beogradskom sudu osuđen na 40 godina zatvora. Dokazi za osudu Milovanovića su, kako navodi sud, bili neoborivi. Svi dokazi potvrđuju da je Željko Milovanović pribavio i postavio eksploziv u skuter koji je ostavljen pored automobila Ive Pukanića. Treći optuženi Milenko Kuzmanović osuđen je na petogodišnju zatvorsku kaznu zbog pomaganja izvršiocima ubistva, jer je od početka bio upoznat sa pripremama tog zločina. Tužilaštvo je najavilo žalbu na oslobađajuću presudu Sretenu Jociću, za koga je tražilo 40 godina zatvora, dok Jocićeva odbrana saopštava da je ohrabrena presudom. Ukoliko se tužilaštvo bude žalilo, mi ćemo uložiti odgovor na tu žalbu uz podsjećanje da na samom početku postupka odbrana Sretena Jocića je naglašavala i davala dokaze da hapšenje Sretena Jocića je bio proizvod političke potrebe i ustupka koje je Srbija učinila Hrvatskoj, a ne nikako proizvod želje srpskih organa gonjenja da rasvetle ubistvo Ive Pukanića. Za bivše Pukanićeve kolege presuda Beogradskog suda je šokantna i iznenađujuća. Ovo je postupak u kojem je tužilaštvo tražilo maksimalnu kaznu. Optuženik nije dobio ništa od te kazne. Znači, evidentno je da se percepcija suda u prosuđivanju dokaznog materijala dramatično razlikuje od onoga što misli tužilaštvo. To naravno ne znači da je postupak gotov. Dakle, to je nepravomoćna presuda, ali u svakom slučaju optuženi u ovom slučaju ima razloga biti zadovoljan. Sreten Jocić ostaje u zatvoru zbog presude za ubistvo iz 1995. za što je dobio 15 godina. Marko Subotić, Al Jazeera, Beograd.